Svečano se zaklinjem. Svečano se zaklinjem. Da ću braniti. Da ću braniti. Političku nezavisnost. I političku nezavisnost. Bosne i Hercegovine. Republike Srpske. Ozbiljno pitanje za Republiku Srpsku je njen državni status. To je sudbinsko pitanje za Republiku Srpsku. Naš plan podrazumijeva da odbijemo naše saglasnosti sa tri oblasti, a to je vojska, i povučemo tu saglasnost, jer je to bilo vrijeme nametanja, ozbiljne torture, ozbiljnih smjena, ozbiljnih udaljavanja sa poslova. Povućemo našu saglasnost i sa odluke koja je isto tako isforsirana pritiscima međunarodnih predstavnika i Europske unije, Amerike, koji su natjerali tadašnje strukture da prihvate da se Visoki sudski tužilački savjet ukine u Republici Srpskoj i da se prenese na nivo Bosne i Hercegovine. I treća stvar, indirektni porezi, gdje ćemo povući našu saglasnost ugovora, proglasiti saglasnost i primjenu zakona Bosne i Hercegovine na ovom prostoru ništavnim. Ovo je proces koji traži odlučne, hrabre ljude. Zato smo odlučni i nećemo se vraćati više nazad. Nema nazad, zato što to nije fair prema ovom narodu. Bosne i Hercegovine! Republika!